Ovo je Sarajevo, glavni grad Bosne i Hercegovine i centar IT industrije u našoj zemlji. Zahvaljujući podršci bosansko-hercegovačke dijaspore i brojnim primjerima njihovog ulaganja u kompanije u ovom sektoru, danas preko 60% zaposlenih u IT sektoru u Bosni i Hercegovini radi u kantonu Sarajevo. Na ovogodišnjem biznis forumu BH Dijaspore razgovarat ćemo o potencijalu koji donosi ulaganje i povezivanje BH iseljeništva, domaćeg IT sektora i globalnog tržišta. Ministar privrede kantona Sarajevo, Adnan Delić, dijeli sa nama neke važne informacije o IT industriji i njenom potencijalu. Prema zvaničnim informacijama možemo već sada da kažemo da je Sarajevo generalno centar IT industrije, pogotovo u Federaciji, a slobodno možemo reći i u Bosni i Hercegovini, jer najveći dio IT kompanija je skoncentrisano u kantonu Sarajevo i u kantonu Sarajevo IT industrija je jedna od najbrže rastućih industrija, industrija koja zapošljava najveći broj ljudi, najveći procenat broja ljudi koji generalno radi u Bosni i Hercegovini i samim tim opredjeljenje ove vlade je da najveći dio resursa u razvojnim projektima usmjeravamo ka IT industriji, jer je to industrija koja nam garantuje povećanje broja privrednih subjekata i povećanje broja visoko kvalitetnih radnih mjesta koja su ne samo konkurentna u Bosni i Hercegovini, nego generalno na globalnom tržištu rada. Zahvaljujući snažnom rastu ulaganja BH iseljeništva, ovaj potencijal je prepoznat i kroz USAID-ov projekat Diaspora Invest. Zahvaljujući podršci američkog naroda kroz Američku agenciju za međunarodni razvoj, otvoren je i biznis centar BH Dijaspore na adresi Augusta Brauna 2/1 u Sarajevu. Vrata centra su otvorena, a tu pronalazimo našeg sagovornika, Armina Alijagića, rukovodioca centra, koji se svakodnevno sastaje sa potencijalnim ulagačima i pruža im direktnu podršku u razvoju biznis planova i novih poslovnih rješenja. Biznis centar BH Dijaspore je osnovan 2017. godine u sklopu USAID projekta Diaspora Invest i ima za cilj da na jednom mjestu, dakle kao one stop shop, pruži informacije i usluge podrške dijasporskim investitorima. Do sada je centar pomogao preko 200 kompanija, bilo kroz usluge podrške, bilo kroz pružanje određenih informacija i pokazao se kao jedna zaista tačka koja može biti relevantna investitorima prilikom investiranja i uspostavljanja poslovne saradnje u Bosni i Hercegovini. USAID-ov projekat Diaspora Invest je podržao niz kompanija čiji su fokus nove tehnologije. Kad je u pitanju kanton Sarajevo, on se pokazao prvenstveno kao jedan tehnološki hub, kao jedna destinacija koja može biti zanimljiva, pogotovo kompanijama koji posluju unutar te, da kažem, malo sofisticiranijih, djelatnosti, uključujući i IT sektor. Kada posmatramo IT sektor na prostoru kantona, možemo reći da postoji jako puno uspješnih kompanija koje su uglavnom uspostavljene, i tako se pokazalo, od strane ili uz pomoć BH Dijaspore, kao što je Authority Partners, kao što je Minister of Programming i tako neke brojne druge. Priča nas vodi u Propeller, kompaniju pokrenutu zahvaljujući dijasporskom partnerstvu koju je podržao i USAID-ov projekat Diaspora Invest. Naš sagovornik je Edin Ahmetspahić, koji je kao dijete izbjegao u Švedsku, ali se u mladosti vraća u domovinu, gdje završava pravni fakultet Univerziteta u Sarajevu. Prije 4 godine će ga na prijedlog poslovnih partnera iz Švedske preusmjeriti iz prava u IT sektor. Sve je krenulo od ideje da se otvori firma u Bosni i Hercegovini u Sarajevu koja bi se bavila pružanjem softverskih rješenja za tada više tržišta skandinavskih zemalja, danas Evropske unije. IT industrija raste u Bosni i Hercegovini, a pored nekoliko većih kompanija, čiji se brojevi zaposlenih već kreću oko 100, izuzetno važan segment predstavljaju male i brzo rastuće kompanije, kao što je Propeller. Kompanija nastala u junu 2017. godine danas zapošljava 25 IT eksperata, te je u potpunosti fokusirana na inostrane klijente. Početci su bili izazovni, danas mogu reći da je puno lakše. Uspjeli smo kroz ove 4 godine da se
postavimo kao poželjan poslodavac. Mi nastojimo da primjenjujemo jedan sistem gdje ne postoji neka hijerarhija u firmi. U suštini mi svi zajedno vodimo Propeller. Mi smo otvoreni ukoliko bilo ko od uposlenih ima neku ideju da se osjeti slobodno da istupi. Više se radi o nekim liderima nego o nekoj hijerarhiji pozicija. Dobro došao je svako da u određenom periodu bude lider. Propeller klijente pronalazi putem svog tima u Švedskoj, koji im je spona sa svjetskim tržištem. Imamo kancelariju u Štokholmu u kojem radi naš sales team i klijente pronalazimo prvenstveno u Štokholmu trenutno. I za tim Propellera očuvati vezu sa dijasporom znači i sačuvati vezu sa svijetom. Pa mislim da je bitno održavati tu vezu dijaspore sa Bosnom i Hercegovinom, da ljudi ne zaborave odakle su, da dolaze ovdje. Mislim da sa svakim dolaskom ljudi iz dijaspore u Sarajevo i u Bosnu i Hercegovinu dolazi do novih ideja, na koji način bi se mogla neka poslovna ideja realizovati, nešto što postoji već, što kod nas nije primijenjeno ili čak obrnuto. Prema priči Propellera, kompanije koja je u vremenu pandemije otvorila 8 radnih mjesta, IT industrija je u ekspanziji i treba radnu snagu. Vlada kantona Sarajevo radi na dokvalifikaciji i prekvalifikaciji kadrova kako bi se osigurala nova radna mjesta koja će moći pratiti razvoj i jačanje IT sektora u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Kroz razne programe razvoja ja mogu da kažem da vlada preko Ministarstva privrede kantona Sarajevo vrši kroz zakonsku regulativu poticaja maloj privredi prekvalifikaciju i dokvalifikaciju IT, znači uposlenika, odnosno IT stručnjaka u saradnji sa IT kompanijama koje posluju na području kantona Sarajevo i to nam se pokazalo izuzetno dobrim praksama i prošle godine smo imali i program znači, sa zvaničnim univerzitetom u Sarajevu preko kojeg smo znači, vršili dokvalifikaciju određenih kadrova koji su našli svoje radno mjesto u našim IT kompanijama. U narednim godinama računaju i na dodatno uvećanje potrebe na tržištu rada u IT industriji. I shodno istraživanjima koje provodi Ekonomski institut u Sarajevu, otprilike imamo potrebu za uvećanjem 70% radne snage u naredne 3 godine kako bi zadovoljili potrebe IT industrije za stručnim kadrom. I evo naravno mi ćemo i u ovoj godini i u narednim godinama posebnu pažnju posvetiti tom segmentu, znači edukacije, odnosno proizvodnje novih kadrova koji će zadovoljiti tržište rada kada su IT kompanije u pitanju. Pa u protekle 4 godine kroz USAID projekat Diaspora Invest vidjeli smo u stvari koliki je potencijal BiH dijaspora. I zaista ovaj projekat je postigao značajne i impresivne rezultate. No međutim često razmišljam o tome da je to možda tek početak, da je taj razvojni potencijal dijaspore i do dan danas ostao uglavnom neiskorišten. Naši sagovornici poručuju svim investitorima iz BiH dijaspore da vrijedi uložiti u kanton Sarajevo, te da će ovdje pronaći svoje partnere za uspjeh. Evo poziv svim investitorima da dođu u kanton Sarajevo. Vlada kantona Sarajevo će sigurno stati iza svakog investitora koji želi da uloži u IT industriju na području kantona Sarajevo. Moja poruka ljudima iz dijaspore bi bila da dođu u Sarajevo, u Bosnu i Hercegovinu, da se oprobaju sa nekom svojom poslovnom idejom. Propeller firma je upravo dokaz. Mi smo došli sa idejom da vidimo kako bi sve funkcionisalo. Danas, nakon 4 godine, možemo reći da smo napravili pravi pogodak. Planirate pokrenuti biznis u Bosni i Hercegovini. Posjetite Biznis centar BiH dijaspore. Mi smo locirani na adresi Augusta Brauna 2 i na jednom mjestu možemo vam pružiti sve informacije i usluge podrške. Dođite i posjetite nas. Na ovogodišnjem biznis forumu BiH dijaspore saznajte više o rastu IT sektora u kantonu Sarajevo i kakvu je ulogu u toj ekspanziji imala bosansko-hercegovačka dijaspora.